Pogledajte goleme kamene blokove, visoke i teške po nekoliko tona, poredane u savršenim krugovima usred britanske ravnice. Tko ih je tamo postavio? Kako su ih prenosili bez modernih strojeva? I zašto? To je Stonehenge, jedno od najvećih svjetskih arheoloških i povijesnih čuda. Mjesto gdje se povijest, mitovi i misterije stapaju u jedno. Treba moderna, brza i kvalitetna web stranica, ja ti to mogu složiti u Webflow. Radim web za brendove, portfelje, lokale, blogove i sve između. Ako trebaš web koji izgleda profesionalno i radi savršeno, piši mi dolje u komentar. Ili me kontaktiraj preko opisa ispod videa. Stonehenge se nalazi u Engleskoj na području Celtiburijske ravnice i stari otprilike 5000 godina. Prvi pisani tragovi o njemu pojavili su se još u 12. stoljeću, kada su ga kroničari opisivali kao čudesno kameno svetište. Prvi ozbiljni arheološki radovi počeli su u 17. i 18. stoljeću, kada su znanstvenici pokušavali shvatiti njegovu svrhu. Neki su tvrdili da su ga gradili Rimljani, drugi Danci, a treći da je djelo legendarnog čarobnjaka Merlina. Stonehenge čini fascinantnim nije samo njegova starost, već i način gradnje. Glavni kameni blokovi, takozvani sarseni, teže i do 25 tona. Manji plavi kamenčić, takozvani blue stones, donijeti su čak iz Velsa, udaljenog više od 200 km. Kako su ljudi bez kotača, bez modernih strojeva i karanova uspjeli prenijeti takve blokove, postavlja se jedno zanimljivo pitanje. Jedna teorija kaže da su ih vukli pomoću drvenih sanjki i valjaka. Druga teorija sugerira da su ih transportirali rijekama na primitivnim čamcima. Međutim, bez obzira na metodu, ostaje činjenica da je to bio nevjerovatno zahtjevan pothvat. Zašto bi ljudi uložili toliku energiju u ovakav spomenik? Jedna od glavnih teorija je da je Stonehenge bio astronomski kalendar. Njegov raspored savršeno se podudara s položajem sunca tijekom ljetnog i zimskog solsticija. Na najduži dan u godini sunce izlazi točno iznad glavnog ulaza Stonehengea, kao da su graditelji pratili ritam svemira. Druga teorija kaže da je bio mjesto obreda i žrtvovanja. Pronađeni su ljudski ostaci i spaljeni kosturi, što sugerira da se ovdje odvijala neka vrsta rituala. Treća teorija, Stonehenge je bio mjesto iscjeljenja. Arheolozi su otkrili kosti ljudi s teškim bolestima, koji su, izgleda, putovali upravo ovdje. Možda su vjerovali da kamenje ima posebnu ljekovitu moć. Naravno, Stonehenge nije mogao izbjeći ni teorije zavjere. Neki tvrde da su ga gradili druidi, keltski svećenici poznati po svojoj povezanosti s prirodom i mističnim obredima. Problem, druidi su živjeli tisućama godina kasnije nego što je Stonehenge nastao. Drugi argumenti vjeruju da je to djelo izvanzemaljaca, međutim argumenti kažu kamenje je preveliko, preteško, a raspored previše precizan za tadašnje znanje i alate. Naravno, za znanstvenike je to samo moderna mitologija, ali za ljubitelje misterija priča koja i dalje živi. U zadnjih 100 godina Stonehenge je temeljito proučavan. Arheolozi su analizirali kosti, pronašli grobove i otkrili da su graditelji vjerojatno pripadali složenom društvu koje je imalo znanje o astronomiji i arhitekturi. Danas znamo da Stonehenge nije građen odjednom, razvijao se u nekoliko faza kroz razdoblje od gotovo 1500 godina. To znači da su ga gradile različite generacije ljudi, svaka s vlastitom svrhom i vjerovanjem. Stonehenge i dalje privlači milijune turista, arheologa, mistika i znatiželjnika. Svake godine na solsticiji tisuće ljudi okuplja se da promatra izlazak sunca, baš kao što su to činili prije tisućljeća. Možda zato što Stonehenge nije samo kameno svetište, on je podsjetnik da su naši preci, iako nisu imali današnju tehnologiju, imali znanje, vjeru i upornost kojima su ostavili trag koji traje tisućama godina. Na kraju, Stonehenge je i dalje enigma. Možemo mjeriti, analizirati i proučavati,
ali potpuni odgovor na pitanje zašto još uvijek ne znamo. Možda je to bio kalendar, možda svetište, možda mjesto iscjeljenja ili pak možda sve to zajedno. Ali jedno je sigurno, Stonehenge nas podsjeća da prošlost krije više misterija nego što mi mislimo. I da neki od njih možda nikada neće biti potpuno otkriveni. Ako vam se svidio video i priča, podijelite ga dalje, share, udrite subscribe, pretplatite se, besplatno je. A mi se vidimo u sljedećem videu sa nekom novom misterijom.